Dedo, čiji je ono avion? Naš, sine, bosanski. Dragi putnici, dobrodošli i želimo ugodan let avionom naše kompanije Krila Bosne. Prije nego sletimo na Sarajevski aerodrom, pokazat ćemo vam nekoliko gradova avio lijepe zemlje. Jao, kako je lijepa ona rijeka! To je Una. Ene je pratiče kroz Bihać. Pogledaj onamo, neki grad uz more. Pa zna, to je Neum, jedini bosanski grad na ostrvu. Nije bolan na ostrvu, nego na morskoj obali. Dragi putnici, nastavljamo naš let prema Sarajevu. Pogodi sad koji je ono grad. Mostar, kako neću znat. Pa vidiš li onaj lijepi most što se bili, čuveni stari most na rijeci Neretvi. Pogledaj onaj lijepi most. Gdje je to? Čuvena Ćuprija na Drini, a grad je Višegrad. A pogledajte na ovu stranu. Vodopad usred grada. Kraljevski grad Jajce. Eno je Banja Luka. Kako znaš? Prepoznao sam je po tvrđavi Kastel na Vrbasu. Što se to čuje? Doprije sa stadiona. Pa to je Bilino polje. Utakmica je u toku. Upali TV. Igra li Đeko? Igra! Mi smo u Zenici! Dragi putnici, sada smo iznad Sarajeva. Znamo! Mirišu ćevapi! Ja čekam da dođe. Dedo, da li je sve ovo bosansko? Da, sve što vidiš je Bosna i Hercegovina, a najviše je ima ovdje. Dragi putnici, hvala što ste letjeli s nama. Dobro došli u Bosnu i Hercegovinu.